U petom zadatku, u pravu prizmu, čija je osnova pravougli trougao, sa oštrim uglom 30 stepeni i hipotenuzom 10 cm, upisana je lopta. Potrebno je izračunati odnos površina lopte i prizme. Dakle, u ovom zadatku imamo pravu prizmu u koju je upisana lopta. Ako je lopta upisana u prizmu, tada ona mora dodirivati donju bazu kao i gornju bazu te prizme. To nam govori da će visina prizme biti jednaka 2r, odnosno 2 poluprečnika lopte. Ukoliko ovaj crtež pogledamo od dole, imat ćemo pravougli trougao u koji je upisan krug. Poluprečnik ovog kruga u stvari predstavlja poluprečnik lopte koja je upisana u prizmu. U osnovi prizme nalazi se pravougli trougao čiju hipotenuzu znamo, ona iznosi 10 cm i oštar ugao je 30 stepeni. Ukoliko na neki način izračunamo koliki je poluprečnik kružnice upisan u ovaj trougao, tada ćemo znati i koliki je poluprečnik lopte. To ćemo učiniti na sledeći način. Kako znamo da površinu pravouglog trougla možemo izračunati kao proizvod kateta kroz 2, mi ćemo na taj način izračunati kolika je površina trougla, a sa druge strane znamo da je površina trougla jednaka S puta RU, gde je S poluobim tog trougla. Ali da bismo ovo učinili, prethodno je potrebno izračunati stranice ovog trougla. Za ugao od 30 stepeni, A je naspremna kateta, a C je hipotenuza. Odnos naspremne katete i hipotenuze predstavlja sinus nekog ugla. Dakle, sinus od 30 stepeni bit će jednako A kroz C. Odnosno, mi znamo koliko je C, dakle, sinus od 30 stepeni bit će jednak A kroz 10. Sinus od 30 stepeni iznosi jedna polovina. Dakle, mi sada imamo da je jedna polovina jednaka A kroz 10. Odavde unakrsnim množenjem dobijamo da je 2a jednako 10, odnosno a će biti jednako 5 cm. Opet, za ugao od 30 stepeni, b je nalegla kateta, a c hipotenuza. Odnos nalegle katete i hipotenuze predstavlja kosinus nekog ugla, pa će kosinus od 30 stepeni biti jednako b kroz c. Kosinus u 30 stepeni iznosi koren iz 3 kroz 2. Dakle, imamo da je koren iz 3 kroz 2 jednako b kroz c je 10. Opet u nakrsnim množenjem dobijamo da je 2b jednako 10 korena iz 3, odnosno b će biti jednako 5 korena iz 3 cm. Sada kada imamo katete ovog pravouglog trougla, možemo izračunati njegovu površinu. Površina trougla je a puta b kroz 2, odnosno površina našeg trougla bit će jednaka 5 puta 5 korena iz 3 kroz 2, što je 25 korena iz 3 kroz 2. Zatim ćemo dalje izračunati i poluobim ovog trougla, pa na kraju poluprečnik kružnice upisane u ovaj trougao. Poluobim trougla iznosi 15 plus 5 korena iz 3 kroz 2. Sada dalje, kako znamo da je površina trougla jednaka S puta RU, mi ćemo imati da je 25 korena iz 3 kroz 2 jednako 15 plus 5 korena iz 3 kroz 2, puta RU. Odavde računamo da je RU jednako 25 korena iz 3 kroz 2 podeljeno sa 5 što množi, 3 plus koren iz 3,
kroz 2. U ovom dvostrukom razlomku skraćujemo 2 i 2, zatim skratit ćemo 5 i 25 i na taj način dobijamo da je RU jednako 5 korena iz 3 kroz 3 plus koren iz 3. Naravno, ovo je još potrebno racionalisati, odnosno pomnožiti sa 3 minus koren iz 3 kroz 3 minus koren iz 3. I na taj način dobijamo da je RU jednako, ispod razlomačke crte imat ćemo razliku kvadrata, odnosno 9 minus 3, a iznad razlomačke crte 5 korena iz 3, što množi 3 minus koren iz 3. Na taj način dobijamo da je RU jednako 5 korena iz 3, što množi 3 minus koren iz 3, kroz 6. Kada smo konačno dobili poluprečni kružnice upisane u trougao, rekli smo da je on jednak poluprečniku lopte. Visina prizme jednaka je 2 poluprečnika lopte. Na taj način dobijamo da je visina naše prizme jednaka 5 korena iz 3, što množi 3 minus koren iz 3, kroz 3. Površinu lopte računamo prema formuli 4r na kvadrat pi. Kvadrirajući r i daljim izračunavanjem dobijamo da je površina lopte jednaka 50, što množi 2 minus koren iz 3 pi centimetara kvadratnih. Površinu prizme računamo kao 2b plus m, gde smo mi površinu baze već izračunali. To je površina trougla koji se nalazi u osnovi ove prizme i rekli smo da je ona jednaka 25 korena iz 3 kroz 2. U omotaču ove prizme imamo 3 pravougaonika i to pravougaonik A puta H, zatim pravougaonik B puta H i pravougaonik C puta H. Zbir svih stranica ovog trougla iznosi 15 plus 5 korena iz 3. Ukoliko ovde ispred zagrade izvučemo 5, u zagradi ćemo imati 3 plus koren iz 3. Vidimo da se u izrazu kojim je data visina ove prizme javlja 3 minus koren iz 3. Ovo je sada razlika kvadrata, pa će proizvod iznositi 9 minus 3. Daljim sređivanjem dobijemo da je površina prizme 75 korena iz 3 centimetara kvadrat. Konačno, upoređujući površinu lopte i površinu prizme, dobijemo da je njihov odnos 2 što množi 2 minus koren iz 3 puta pi kroz 3 korena iz 3.